3-1 za Vajn. Dva za Vajn, prvi set. Thank you.
30 oba. Četiri, tri za Mihajla. Thank you.
Plus. Četiri za Mihajla. Četiri za Mihajla, prvi su. Thank you.
2-0 za Aleksandru. Za Aleksandru. Jedan za Aleksandru. Za Aleksandru. Thank you.
Puti! 4-3 za Aleksandru, drugi set. Četiri, četiri. Pet četiri za Dušicu.